Novo Pazarci su sinoć uživali i uz tradicionalne pesme u novom aranžmanu koje izvodi Sarajevski ansambl Divan Hana. Predstavili su se u autentičnom ramazanskom ambijentu na otvorenom. Svi posetioci su mogli da uživaju u muzičkom putovanju kroz Balkan jer su imali priliku da čuju neke od najlepših melodija iz Bosne i Hercegovine, Makedonije, ali i Srbije. Ja sam ona. Grupa Divan Hana sa Sibilja na gradskom šetalištu sinoć je Novopazarcima prezentovala sevdalinku kao staru i tradicionalnu, a ipak urbanu muziku. Tokom večeri čuli su se i taktovi i izvorni pesama zemalja iz okruženja pa sve do Španije. Nakon nadahnjujućeg koncerta u skoro pa kamernoj atmosferi, interakcija publike nije izostala. Ambijent je stvarno prelijep. Mislim, i vrijeme, i publika, sve je stvarno divno. Mislim, i sami ovi ramazanske noći imaju svoju neku dodatnu čar. Stvarno smo uživali, nadam se da je publika jednako uživala. Mislim da je lijepo da ima dešavanja, mislim da je lijepo da se natjera i omladina i stariji da izađu, da malo vide kako to izgleda u stvari, i teravija, namaz i sve nakon teravije izaći malo sjest. Mislim, to su neki običaji koji ostaju i koji su od davnina još prisutni. Ljetna scena kulturnog centra, iako na otvorenom, gledalcima pruža dozu intime, a kod izvođača povećava notu kreativnosti. Želja nam je da cijelo leto, ne samo Ramazan, obeležimo kulturnim dešavanjima i događajima. Ono što sledi jeste naša proslavljena Novopazarka Zana Đukić u sredu, bit će i Vasil Hadžimanov odmah posle Ramazana i niz drugih dešavanja ovde kod Sibilja. Mi smo baš tu uzeli nekih 70 kvadrata, sve ostalo su ovde ugostitelji koji po njihovoj priči, kad mi nešto organizujemo, jako, jako dobro prođu. Meni je zaista drago da je tako, jer u ostalom mi služimo tu da organizujemo i zbog njih, ne samo zbog institucije koju ja rukovodim, već je ovo pogodak, ja se nadam, barem tako čujem po reakcijama, pogodak i za ugostitelje i one koji dođu da vide, a i oni koji dođu sa strane ovde, naši nekadašnji sugrađani, to jest naša dijaspora. Podsjećamo, Divan Hana izvodi tradicionalnu muziku u novim aranžmanima, koji su nastali kao rezultat fuzije džeza, popa i klasične muzike 20. stoljeća. Debitanski CD izdaju februara 2011. godine, a nakon ovog Ramazana očekuje se promocija njihovog novog albuma.